U ovom videu saznajte koje su osnovne vrste pošiljaka i kako ih prepoznati. Vrstu pošiljke najlakše možete prepoznati prema početnom slovu prijemnog broja. Preporučene pošiljke označavaju se s početnim slovom R i mogu se pratiti putem track and trace sustava. Za preporučenu pošiljku pošiljatelju se izdaje potvrda o primitku, a primatelju se uručuje uz potpis. Vrijednosne pošiljke označavaju se s početnim slovom V. Sve vrijednosne pošiljke osigurane su u slučaju gubitka ili oštećenja do iznosa koji je na njima označen. Pošiljke s prefiksom CP najčešće su paketi. Taj prefiks nije nužno isti za sve države. Pošiljke s prefiksom LE označavaju pakete poslane putem usluge Paket 24. Brze paketne dostave koja ravnomjerno pokriva cijelu Hrvatsku i jamči uručenje pošiljaka idući dan u više od 200 mjesta. Status vaše pošiljke možete provjeriti u sustavu za praćenje Hrvatske pošte na adresi posiljka.posta.hr. Za dodatne informacije javite nam se putem online obrasca pozivom na 072 303 304 ili u najbližem poštanskom uredu.